dobročinstvo prema roditeljima i rodbini. Navodi se da je Abdullah ibn Mesud radijallahu anhu rekao: pitao sam Allahovog poslanika sallallahu alaihi wasallam, koje je djelo Allahu najdraže? Alaihi salam odgovori: namaz u njegovo pravo vrijeme. Zatim sam mu pitao: a koje je poslije njega? Dobročinstvo svojim roditeljima. A koje je poslije njega? Džihad na Allahovom putu. Hadis bilježe imami Buhari i Muslim. Ebu Hureyre radijallahu anh navodi da je Allahov poslanik sallallahu alihi wasallam rekao: čovjek nije u stanju dužiti se svome roditelju, izuzev da ga nađe u nečijem vlasništvu kao roba, zatim ga otkupi, a potom oslobodi. Hadis bilježi imam Muslim. Navodi se da je Ebu Hureyre radijallahu anhu pitao Allahovog poslanika: ko je najpreći za moje lijepo ophođenje i pažnju prema njemu? Alejhi selam reče: tvoja majka, a zatim tvoja majka, a zatim tvoja majka, a zatim tvoj otac. Hadis bilježe imami Buhari i Muslim. Abdullah ibn Amr ibn As radijallahu anhu navodi da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: nije dovoljno samo uzvratiti posjetu svojoj rodbini. Održavanje rodbinske veze je obilaženje i pažnja onih koji te zaborave i odbace. Hadis bilježi imam Buhari. Aisha radijallahu anha navodi da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: rodbinska veza ovisi o aršu i viče: ko mene posjećuje i poštuje, i njega će Allah uzvišeni poštivati. Ako mene ne posjećuje i ne poštuje, neće ni Allah uzvišeni njega poštivati. Hadis bilježe imami Buhari i Muslim. Navodi se da je Esma kćerka Ebu Bekra radijallahu anha rekla: došla mi je moja majka za vrijeme Allahov poslanika sallallahu alaihi wasallam nešto tražeći, a još nije bila primila islam. Pa sam upitala Allahov poslanika sallallahu alaihi wasallam da li da je primim. On mi odgovori: da, svakako, primi svoju majku i usluži je. Hadis bilježe imami Buhari i Muslim. Selman ibn Amir radijallahu anhu pripovijeda da je Allahov poslanik sallallahu alaihi wasallam rekao: sadaka učinjena siromahu je obična sadaka, a sadaka učinjena svojoj rodbini ima dvostruku vrijednost. Vrijednost sadake i vrijednost pažnji rodbine. Hadis bilježi imam Tirmizi. Ibn Omer radijallahu anhu navodi da je Allahov poslanik sallallahu alaihi wasallam rekao: najveće dobročinstvo je da čovjek održava prijateljstvo sa prijateljima svoga oca. Hadis bilježi imam Muslim.